Danas smo u prilici da pozovemo preduzeća da se prijave na 4. događaj Upoznajte kupca, Meet the Buyer, u posljednje 2 godine. Svaki naredni skup bio je masovniji. Multinacionalne kompanije su se rano prijavljivale za dolazak, a odziv domaćih preduzeća stalno je rastao. To pokazuje da je ovakav poslovni skup koristan, efikasan i veoma potreban. Zato će on biti nastavljen i u narednom periodu. Reč je o susretima velikih međunarodnih kompanija u ulozi kupaca sa predstavnicima malih i srednjih preduzeća iz Srbije, kao prodavcima usluga ili roba. Ovi susreti odvijaju se u formi direktnih poslovnih razgovora. Iz praktičnog iskustva govoreći, razgovori su direktni i veoma korisni. Registracijom za učešće multinacionalne kompanije dobijaju odgovore na opšte pitanje kakvo je preduzeće, koliko dugo postoji, čime se bavi i šta nudi. To inostrane kompanije čini još bolje pripremljenim za razgovore, ne gubi se vreme i odmah može da se povede kvalitetna diskusija o poslu. Pored direktne saradnje na upoznajte kupce, moguće je ostvariti indirektnu saradnju tako što će dobiti obaveštenje o kompaniji koji su vaše usluge ili proizvodi također potrebni.